U čitaonici mesne zajednice na Bagljašu održan je šahovski turnir u kojem su učestvovali penzioneri Bagljaša i penzioneri iz gerontološkog centra u Zrenjaninu. Ovaj turnir organizovan je povodom obeležavanja sunčane jeseni života, odnosno oktobra kao meseca koji je pre svega posvećen predstavnicima trećeg doba i najstarijim sugrađanima. Turnir u šahu je otvorila direktorka gerontološkog centra Tatjana Živanov, koja je rekla da su ovakvi događaji izuzetno značajni za starije sugrađane i pružaju im trenutke radosti i potrebnog druženja. Mnogobrojne aktivnosti odvijaju se tokom cele godine u gerontološkom centru u Zrenjaninu, a oktobar je mesec kada su one najintenzivnije. Veliko mi je zadovoljstvo što smo po prvi put gosti u mesnoj zajednici Veljko Vlahović. Članovi, da kažem, ajde, najstarije populacije, članovi mesne zajednice Veljko Vlahović i Sonja Marinković su bili dva puta kod nas, a evo mi smo po prvi put ovde. Oduševljena sam, zahvalna i vidim da su i korisnici gerontološkog centra izuzetno zadovoljni. Nadam se da će ovo biti tradicionalni turnir, ali ćemo se truditi da ne budu aktivnosti isključivo usmerene ka šahu, nego da to bude, da ovo naravno bude tradicionalni turnir, ali da aktivnosti proširimo i da to druženje bude još intenzivnije i na radost svih. Marija Janković, sekretar mesne zajednice Veljko Vlahović, rekla je da se trude da starijim sugrađanima na teritoriji ove mesne zajednice zaista obezbede da na kvalitetan način provedu svoje slobodno vreme. Imaćemo još niz aktivnosti, dajemo akcenat, znači, i starima i mladima kad je okupljanje u mesnoj zajednici. U okviru aktivnosti sa starima sad imamo trenutno plesnu školu za penzionere koja je takođe posvećena. Ovi naši šahisti su izrazili želju da ovi turniri postanu tradicionalni, jer su ovo sve sami oni organizovali, napravili koncepciju i mislimo da će ovo biti jedno druženje i doprineti kvalitetu njihovog života. U svakoj ekipi je učestvovalo po 10 veštih takmičara, a čak dva prijavljena takmičara imala su više od 90 godina. Strastveni igrači šaha, gospodin Ilija Kondić i gospodin Milan Anđić. Uspešan završetak turnira i celokupno druženje završeni su podelom zahvalnice i prigodnih poklona, ali i posluženjem.